amin. Hvorite, poklonimo se caru našem Bogu, hvorite Boga dušu moju, unizio do zemlje život moj, podiši, gospodiši, za duh moj, ne odvratili. Jer tebi pribegok, nauči me tvoriti volju tvoju, jer si ti Bog moj. Duh tvoj blagi, neke me vodi na zemlju pravu, imena tvoga radi gospodu, živi mi pravdom tvojim iz... Aleluja, slava tebi Bože. Gospode pomiluj. Za mir svega sveta. Kliri verni narod gospodu se pomolimo. Molimo. Gospode pomiluj. Za obraz grad, za svaki grad, kraj one koji sa verom boravu njih. Milostivo pogleda na mesto ovo, izabrano za zidanje crkve. U slavu. Gospode pomiluj. Da blagoslov silom, dejstvom i blagodaću presvetoga duha. Sve koji dosađuju duši mojoj, jer sam ja sluga tvoj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i u veki u vekove vekova, amin.